Majka Sergeja Ćetkovića, Dragica Beba Ćetković, preminula je od posljedica koronavirusa pred dva dana. Pevač je sahranio juče 8. marta u 14 časova, prenose domaći mediji. Pevačev otac Slobodan navodno je smešten u bolnicu također zbog koronavirusa. Inače, Sergej je baš 8. marta napunio 45 godina. Pevač nije imao snage da bilo šta komentariš na ovu temu. Nemam nikakve izjave, niti sam spreman za bilo kakvu izjavu. Hvala najljepše, rekao je pevač.